Prihvatno-tranzitni centar na 4. kilometru već mesec dana ne radi. Ukoliko bude bilo potrebe, narednih meseci vraća mu se aktivni status, kaže za televiziju Pirot Slobodan Savović, koordinator Komisarijata za izbjeglice i migracije za jugoistok Srbije. Što se tiče Pirotskog okruga, trenutno je u funkciji samo prihvatni centar u Divljani, gde ima nekih 150 migranata, dok je prihvatni centar na 4. kilometru trenutno u stanju mirovanja, zato što nema potrebe da radi zbog racionalizacije troškova i godišnjih odmora za ljudi. Uglavnom su u tranzitu i sada je na dispoziciji za ovaj deo Srbije Divljana, tako da policija kada god nađe migrata, oni ih upućuju Divljanu, ali se oni ne zadržavaju duže, vrlo kratak period i nastavljaju svoj put prema zapadu. Pirotski centar je u fazi mirovanja i bit će aktiviran ukoliko krene veći priliv ljudi iz pravca Bugarske, dodaje Savović. Centar u Dimitrovgradu ima isti status. Kaže iz iskustva da se može očekivati s početkom jeseni novi priliv migranata u tranzitu. Iz naših iskustva mogu da kažem da očekujemo tamo krajem septembra, početkom oktobra da on ponovo bude u funkciji, a inače za ne daj Bože on je spremno za 15 minuta. Opšte zdravstveno stanje ljudi smeštenih u Divljani je zadovoljavajuće. Saradnja sa Zavodom za javno zdravlje Pirot je odlična, kaže Savović, i ističe da ova zdravstvena ustanova radi i dodatni epidemiološki nadzor zbog epidemije COVID-19.